Okanje, prvi kadar! U narednih desetak dana biće poznata konačna odluka organizatora da li će filmski susreti biti održani tokom septembra ili će ipak biti odloženi za narednu godinu. U opticaju su dva datuma za početak festivala, 4. ili 10. septembar, ali sve zavisi od odluke kriznog štaba i epidemiološke situacije u zemlji. Za festival se prijavilo 19 filmova, a selektovano je 10. Pre par dana je Udruženje filmskih glumaca donelo odluku da nagradu Pavle Vujisić za izuzetan doprinos umetnosti glume u domaćem igranom filmu i njemu sličnim medijima za 2020. dodeli glumcu Vojislavu Vojibrajoviću. Nagrada se po tradiciji uručuje na filmskim susretima. Festival glumačkih ostvarenja domaćeg igranog filma ove godine obeležava 55 godina postojanja. Nagrade Carica Teodora i Car Konstantin dodeljuju se od 1969. Grand Prix Čele Kula dodeljuje se od 1997. pod imenom Naisa. Nagrada Pavle Vujisić dodeljuje se od 1994. umjesto nagrade Slavica, koja se dodeljivala od 1981. za izuzetan doprinos umetnosti i glume.